Na današnjoj sednici Skupštine gradske opštine Vranjska Banja odbornici su jednoglasno usvojili odluku o angažovanju revizora za završni račun budžeta gradske opštine Vranjska Banja za 2023. godinu. Zakon o budžetskom sistemu u članu 79 nalaže da se uradi revizija i ona je sastavni deo odluke o budžetu. Reviziju radi državna revizorska institucija ili uz njenu saglasnost radi, kako je mi praktično zovemo, komercijalna revizija. I gradska opština Vranjska Banja je 16. januara 2024. godine dobila saglasnost državne revizorske institucije da može da angažuje eksternu reviziju koja će da izvrši ovlašćenu normalno za te poslove, koja će da izvrši reviziju izvršenja budžeta za 2023. godinu i taj izveštaj će biti sastavni deo odluke o završnom računu gradske opštine Vranjska Banja za 2023. godinu. Odbornici su usvojili odluku o izmeni i dopuni odluke o budžetu za ovu godinu, po kojoj je budžet uvećan za 109 miliona 460 hiljada dinara. U okviru rebalansa radili smo neka premeštenja sa pozicije na poziciju, promene vrednosti sa pozicije na poziciju, znači na osnovu proteklih trošenja sredstava na prethodnih 5 meseci, i ovom odlukom uvećavamo budžet gradske opštine, znači za 109.460. Predsjednik gradske opštine Vranjska Banja, Dragan Sentić, je govorio o realizaciji komunalnog programa.